A šta studiraju tamo? Različite predmete, znači različite studijske programe. Vrlo malo je onoga što je deficitarno, nego idu, studiraju i medicinu i pravo, i ekonomiju, znači različite studije. Još gore je što se ta djeca uglavnom ne vraćaju. Znači kad odu tamo, oni trajno ostaju, žive u Beogradu, Novom Sadu ili nekom drugom gradu, ne vraćaju se na naše terene. Jedan privatni univerzitet iz Srbije je prije 2 godine upisao djecu iz Republike Srpske besplatno. Tako da je veliki broj djece otišao na taj privatni univerzitet u Srbiju, a ne na naše, odnosno privatne univerzitete u Republici Srpskoj ili u Bosni i Hercegovini. Znači, tu je problem. Značajan broj djece, posebno iz zapadnog dijela, to moram reći, iz Banja Luke i okoline, ali iz Bijeljne, pa čak iz ovog dijela, ide studira u Austriji, u Gracu, u Beču. Mnogo djece studira tamo i, nažalost, opet mali broj se vrati ovamo. Tako da je to problem koji vjerovatno cijela društvena zajednica treba posmatrati i o tome preduzeti neke mjere. Upravo kada govorimo o toj, da te kažemo, sinergiji ili saradnji između društvene zajednice i univerziteta, nameće se potreba, znači, tržišta rada i kadrova koje proizvodi univerzitet. Vi ste već spomenuli da su deficitarna zanimanja tehničke nauke. Osim toga da ste, evo, da tako kažemo, smanjili kvotu na upisima na humanističkim naukama, a povećali na deficitarnim zanimanjima, odnosno na tehničkim naukama, da li univerzitet provodi još neke druge aktivnosti kako bi afirmisao ovu vrstu studija, odnosno studijskih programa? Provodi se niz aktivnosti kontinuirano tokom čitave godine, ali od početka ove godine, znači od januara, svake godine, već unazad jedno 5 godina, univerzitet, odnosno predstavnici fakulteta, odlaze u srednje škole i predstavljaju studije na tim fakultetima. Znači, obiđu sve srednje škole koje imaju od Doboja do Trebinja. Tako da u istu školu idu predstavnici više fakulteta, predstavljaju svako svoje studije, ono što znači taj studij i, što je najvažnije, mogućnost zapošljavanja. Znači, srednjoškolci blagovremeno dobiju informaciju o poslovima koji mogu da rade, znači o onome što su osposobljeni i što mogu raditi i s druge strane koja su to radna mjesta gdje postoje, gdje oni se mogu zaposliti. Ove godine prorektor za studentska pitanja i prorektor za nastavu su pripremili poseban program obilaska opština gdje će posjetiti i samo sjedište opštine, ali i srednje škole da predstave univerzitet u cjelini, odnosno da predstave upravo studijske programe deficitarnih zanimanja, da daju mogućnosti, objasnim djeci, mogućnosti i privilegije šta će on to dobiti tokom studiranja. Ovih dana je Ministarstvo prosvete objavilo listu stipendista na studijama deficitarnih zanimanja. Znači, ministarstvo daje stipendije studentima koji studiraju ovu vrstu studija i obezbeđuju im udžbenike i daje neke druge privilegije. Osim ovih, dakle, studijskih programa, da li će ove godine biti možda nekih novih studijskih programa koji do sada nisu postojali? Znači, očekuje se osnivanje Prirodno-matematičkog fakulteta, ali nije baš izvjesno da će to biti ove godine. A da li će, znači, biti nekih odsjeka u okviru postojećih fakulteta koji će nadomjestiti ako se ne otvori taj fakultet? Što se tiče Prirodno-matematičkog fakulteta, univerzitet je obavio sve pripreme da može startovati taj fakultet sa radom. Znači, obezbijeđen je prostor u saradnji sa predstavnicima, odnosno načelnicima opštine Pale, istočno Novo Sarajevo, sa gradonačelnikom. Znači, mi smo obezbijedili prostor na našim fakultetima, znači već postojeći. Sa Tehnološkim fakultetom iz Vrnika obezbijeđen je prostor za studije hemije i biologije.
Tako da Prirodno matematički fakultet bi mogao početi potpuno rad. Znači, svi studijski programi koji se izvode su licencirani i potrebno je samo da određena komisija pregleda prostor i studij može odmah, znači bez pauze od jednog dana može da, da počne rad, jer ti studijski programi se izvode. Mi ove godine nismo imali prijedloge za nove studijske programe. Želimo da ojačamo postojeće studijske programe, tako da u ovoj godini nema novih studijskih programa. U fazi licenciranja, ali to se odnosi na upis studenata tek za godinu dana, ovaj već pomenuti studijski program, bibliotekarstvo i srpski jezik. Na studijima drugog ciklusa ove godine praktično će se upisati studenti na sve studijske programe. Znači, prošle godine neki studijski program nisi imao drugi ciklus, ove godine imamo svi, znači to će biti novi programi. I ove godine startujemo sa trećim ciklusom na bolonjski način, sa doktorskim studijima. Treba ovih dana da krenu prva predavanja na tehnološkom, na poljoprivrednom i na filozofskom fakultetu na studiju srpski jezik i književnost. U pripremi, odnosno sad u procesu licenciranja, studijski program trećeg ciklusa na saobraćajnom fakultetu i jedan interdisciplinarni studij, biomedicinska istraživanja u kojoj je uključeno više fakulteta našeg univerziteta. I pored toga imamo licenciran doktorski studij na medicinskom fakultetu, ali fakultet se ove godine opredijelio da ne upisuje studente, upisat će ih naredne školske godine. Mnogo postoji kritika na bolonjski proces i na reformu koja je urađena sa bolonjskim procesom. Da li se govori na univerzitetu o nekoj reviziji bolonjskog procesa? Da li vi razmišljate u tom pravcu? Da li je nešto potrebno ipak uraditi drugačije? Da li je ona donijela željene rezultate? Pa mi imamo posebno tijelo koje se zove Komitet za kvalitet, koji upravo prati procese koji se dešavaju, odnosno prate napredovanje i realizaciju određenih principa iz Bolonjske deklaracije. Svake godine oni vrše analizu toga, rade takozvanu samoevaluaciju. I evo ja imam ovdje za prošlu godinu gdje su oni na osnovu 78 kriterijuma pratili kako napreduje ovaj proces. Tako da oni nam daju, znači, te ocjene. To je, moram reći da je to neutralno tijelo koje ne učestvuje u procesima ni u nastavi ni u istraživanju. Znači, jedno potpuno neutralno tijelo koje vrši internu provjeru napredovanja ovih procesa. U nekim procesima koji se odnose na Bolonju, mi smo zadovoljni gdje smo i kako napredujemo, dok u nekim procesima nismo zadovoljni. Pa recimo nismo zadovoljni u potpunosti integracijom, procesom integracije univerziteta. Problem je geografske prirode, tako da kažem. Naš univerzitet je razuđen na velikom rastojanju, u 10 gradova su naši fakulteti. Tako da je vrlo teško integrisati određene aktivnosti, određene funkcije na univerzitetu. I onda ponekad se tu pojavljuju probleme na relacijama fakultet, centralni organi i obrto. Ono čime smo zadovoljni jeste organizacija trociklične nastave. Znači, mi smo potpuno prvi i drugi ciklus organizovali po bolonjskom procesu. Kreće i treći, mada još uvijek imamo sticanje zvanja doktora nauka i po starom, ali očekujemo u narednih 2-3 godine da će praktično svi fakulteti preći na novi ciklus. Posebno što zakon o visokom obrazovanju je dao rok do 2018. godine da se može po starom doktorirati, više neće bolje, znači fakultet će se morati pripremiti. Zadovoljni smo bar početnom fazom u razmjeni studenata. Znači, svake godine se povećava broj studenata koji mi šaljemo
na druge univerzitete. Međutim, taj broj moramo značajno povećati time što ćemo ući u određene evropske projekte koji finansiraju tu razmjenu, kad ćemo moći mi sa druge strane da prihvatamo strane studente. Da bismo mi bili spremni da primimo strane studente, znači moramo nekoliko stvari uraditi. Moramo obezbijeti kapacitet, znači neki smještaj za taj broj studenata. Znači to je poseban studentski dom koji nije vezan sa studentskim domom gdje stanuju naši studenti. U taj dom treba i profesori koji dolaze da se smjeste. Moramo povećati znanje engleskog jezika prije svega i kod profesora i kod asistenata, a i kod studenata koji odlaze u razmjenu. Moramo stvoriti određena materijalna sredstva jer mi moramo isfinansirati boravak stranih studenata ovdje. Kad to mi obezbijedimo, onda će možemo tražiti i veći broj mjesta za naše studente koji će boraviti u inostranstvu. To podrazumijeva i potpisivanje ugovora sa više univerziteta. Mi imamo potpisane ugovore sa više od 100 univerziteta u Europi i svijetu. Međutim, u ovom trenutku nismo zadovoljni sa realizacijom toga što je potpisano. Znači, moramo ulaziti u konkretizaciju ugovora sa što većim brojem univerziteta. Sam potpis ugovora ne znači nešto mnogo, nego bar jedan profesor, jedan student u toku godine ode, boravi na tom univerzitetu ili se vrati, bit ćemo zadovoljni. Moram i ovo da vas pitam, s obzirom, kao što smo već rekli, bliži se i početak upisa. Da li će biti povećanja školarine na univerzitetu i uopšte ili ona ostaje na prošlogodišnjem nivou? Imamo sutra sjednicu Senata na kojoj ćemo da damo prijedlog školarine. I moji saradnici su pripremili odluku gdje je praktično prijedlog identičan prošlogodišnjem. Znači da nema povećanja školarine i za prvi i za drugi ciklus. Mada je bilo dugo vremena razgovora i postoji potreba da se poveća cijena školarine, ali cijeneći ekonomsku situaciju porodica naših studenata, jednostavno nema se mogućnosti da se poveća školarina. Mi ćemo prijedlog proslijediti prema ministarstvu, a ministarstvo je na vladi. Vlada će donijeti konačnu odluku. Tako da, evo kažem, Senat će ostati pri prošlogodišnjem prijedlogu, a očekujemo konačnu odluku od vlade. Dobro. U svakom slučaju, naravno, sa novim informacijama i novostima s univerzitetima još ćemo, ja se nadam, razgovarati. A sada mnogo vam hvala na ovom razgovoru i vremenu koji ste izdvojili za televiziju Istočno Sarajevo. Nema na čemu i hvala vama što ste odvojili prostor za predstavljanje našeg univerziteta. Hvala još jednom.